U ime Allaha, milostivog, samilostivog. Kaže Enes ibn Malik, kada je objavljen ajet Ja ejuhallazine amanu, la tarfau asvatekum fevka sautin nebi, ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون او vjernici nemojte dizati svoje glasove mimo glasa poslanika iznad glasa poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ne razgovarajte sa njim glasno kao jedni drugi sa drugima što razgovarate kaže da vaša djela ne bi bila poništena a vi to ne opazite Kada je objavljen ovaj ajet, jedan ashab koji se zvao Thabit ibn Kajs ibn Šemmas. Vi znate da ovaj ajet je objavljen po pitanju Ebu Bekra i Omera, ali tako? Oni su se malo poričkali u džami, pa je objavljen ovaj ajet. Malo je bilo dizanje glasova, pa su ukoreni. Međutim, Thabit ibn Kajs ibn Šemmas, kad je čuo ovaj ajet, kaže, a imao je, bio je malo grlatiji, ako možemo tako kazati. Malo redu. Kad je čuo ovaj ajet, kaže, to je to. To sam ja. To niko drugi nije ciljan nego ja. Ja sam, kaže, dizao glas iznad glasa poslanika, sam sa me, kaže, moje zdjelo propuštene, i ja sam džehenemlija i sjeo kod kuće. Ne ide nikuda. Pa je poslanik, sam sa me, par dana, onako gleda, vidi da mu neko fali, pa gdje je Sabit? Nema ga, ne zna niko. Pa je skupina ashaba otišla kod Sabita kući. Sabite, poslanik sa osvijem pita o tebi, gdje si, ne vidite. Kaže, ja sam upropašten. Šta je bilo? Kaže, uzvišen je Allah objavio tako i tako i tako. A ja sam dizao glas iznad glasa poslanika, sa osvijem, moja su djela, kaže, upropaštena i ja sam džehenemlija. A sahabi čuli priču, vrate se poslaniku sa osvijem, i prenesu što su čuli. Kaže, idite, kaže, nazad i recite mu da je dženetlija. Kažete vi njemu da je on dženetlija, nije džehenemlija. Kaže Enes, kaže, pa je hodao među nama, kaže, a znali smo da je dženetlija. Među nama hoda čovjek, znaš 100% da je... I on je jedan od onih ashaba, njih 30-ak, kojima je poslanik obećao dženet za vrijeme svoga života, kako došlo u rivajetima. Jeli, imamo hadis poznat, hadis gdje je njih deseterica, Abdurrahman ibn Aufa, gdje je deseterica, gdje je obradovani, ali imaju drugi hadisi u kojima su i drugi ashabi obradovani dženetu. Pa je hodao među nama, kaže, pa smo znali da je dženetlija. Pa kad je, kaže, bila bitka na Jemami, došao je, prije bitke, namirisao se kafurom. Namirisao se hanutom. Hanut. Hanut je miris koji se koristi za mrtvace. Namirisao se hanutom. Niste koristili hanut. Koristit ćete. Koristit ćemo. Namirisao se hanutom i obukao kefine. Kefine obukao na sebe i krenuo u bitku i borio se dok nije poginuo. Znači, to je bio i šaret, jel tako, da je on odlučio, jel tako, da bude onako kako je rekao poslanik, ali da će on biti šta? Da će on biti u džennetu.